Grad Beograd je osnivač svih predškolskih ustanova, državnih predškolskih ustanova, tako da mi u potpunosti finansiramo kompletan rad svih vrtića u gradu Beogradu, svih 17 gradskih opština. Pored toga, mi smo pomagali i sve roditelje čije deca idu u privatne vrtiće, tako da je i na tom polju napravljen značajan napredak, obzirom da smo povećali iznos subvencije. Važno je da kažemo da danas više od 80.000 dece ide u vrtiće u gradu Beogradu. Mi sada dostižemo te evropske standarde kada je u pitanju obuhvat dece koja idu u predškolske ustanove. Pre samo 10 godina je oko 40.000 dece išlo u vrtiće, danas, kažem, to je oko 80.000.